Oblačni sistem koji se preko Jonskog premešta ka Crnom moru danas će u našoj zemlji mestimično uslovljavati padavine. U istočnim krajevima očekuje se do 40 litara kiše po kvadratnom metru. Sa oblačnošću stigao nam je i nešto svežiji vazduh. U našoj zemlji danas od 5 do 10 stepeni. U Srbiji danas oblačno s kišom, na planinama sa snegom. Lokalno se očekuju i obilnije padavine. Vetar slab i umeren, u južnom Banatu povremeno i jak istočni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni.